Mališani osnovne škole Desanka Maksimović naučili su danas da ne treba da komuniciraju sa nepoznatim osobama, te da im ne govori svoje lične podatke. Sve to imali su priliku da čuju od policijskih službenika policijske uprave Prijedor. Mene su danas čeka policajci naučili da ne trebamo da odajemo svoje lične podatke nepoznatim ljudima. Danas sam naučila da se moram paziti od nepoznatih ljudi. Predavanje je organizovano povodom Međunarodnog dana nestale djece, a u okviru kampanje Rastimo sigurno koju provodi Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske. Održavaju se edukativna predavanja na kojima djeci savjetujemo kako da se ponašaju na putu do škole i na putu od škole do kuće, odnosno upoznajemo ih o mogućim opasnostima, odnosno da ne prilaze strancima, da se ne kontaktiraju sa strancima, da na poziv nepoznatih lica ne ulaze u vozila, te da svaki kontakt sa nepoznatim licima prijavljuju nastavnicima i roditeljima. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske su u toku 2022. godine na području Republike Srpske prijavljena 22 slučaja nestanka, od kojih 11 maloljetnih lica. Kampanja Rastimo sigurno provodi se od 15. do 26. maja.